Koji od navedenih elemenata je na sobnoj temperaturi čvrst, siv i gradi bazni oksid? Jod, hlor, ugljenik, magnezijum. Tačan odgovor, magnezijum. Hajde da se podsjetimo fizičkih i hemijskih osobina metala i nemetala. Nemetali su različite boje, različitog su agregatnog stanja. Oni su slabo rastvorljivi u vodi, ne provode toplotu i elektricitet. Jod je čvrsta supstanca tamno ljubičaste boje. Hlor je gas, žuto-zelene boje. Ugljenik je čvrsta supstanca crne boje. Što se metala tiče, metali su čvrstog agregatnog stanja, srebransto-sive boje, osim bakra koje je crvene boje, a zlato je žuto. Oksidi su ujedinjenja elemenata sa kiseonikom. Oksidi mogu biti kiseli, bazni i neutralni. Nemetali većinom grade kisele okside, dok metali većinom grade bazne okside. Dakle, iz svega ovoga možemo da damo odgovor da je element koji je čvrst, siv i gradi bazni oksid na sobnoj temperaturi magnezijum.